U Briselu je jučer održan sastanak između predsjednika Turske i zvaničnika Evropske unije. Turska je zbog slabe podrške NATO-a njenoj vojsci u Idlibu migrantima otvorila granice ka Evropskoj uniji i tako prekršila dogovor iz 2016. gdje se obavezala da će, dok stižu evropske pare, držati migrante unutar granica Turske. Ko je tu kome stao na žulj, tek treba da se vidi. Ali pozadina odnosa na relaciji Turska-Evropska unija je puno dublja, a trenutna migrantska kriza je samo površina. U njihovim prepucavanjima Zapadni Balkan i Bosna i Hercegovina postaju, kako su zvaničnici istakli, parking za migrante. Pa dok čekamo da svi svjetski interesi budu zadovoljeni, mi se pitamo šta će nam prije dohakati. Koronavirus, vlast ili migrantska kriza? Erdogan je u Briselu povodom sastanka sa predstavnicima Evropske unije na kojem se razgovaralo o migrantskoj krizi bio oprezan. Zbog koronavirusa se nije rukovao, isprva na aerodromu, a potom i na sastanku sa Stoltenbergom. Erdogana je dočekao veliki broj turskih državljana kojima je poručio kako je cilj sastanka ojačati odnose Turske i Evropske unije. Uslijedio je i sastanak sa generalnim sekretarom NATO-a. NATO je u kritičnom periodu kada bi jasno trebao pokazati savezničku solidarnost. Mi smo jedina zemlja u NATO-u koja se prsa u prsa bori protiv takozvane islamske države i koja je dala šehide. Nijedna evropska zemlja nema luksuz da bude ravnodušna prema sukobima i humanitarnoj drami u Siriji. Nijedna saveznica nije pretrpjela više terorističkih napada od Turske, niti je primila više izbjeglica od Turske. NATO je značajno investirao u sisteme i vojne baze u Turskoj u proteklih nekoliko godina i nastavlja doprinositi zračnim i pomorskim misijama. Saveznici su spremni nastaviti sa pružanjem podrške. Zabrinut sam zbog sigurnosne situacije u Siriji te migrantskom krizom kao njenom direktnom posljedicom. Nadam se kako će primirje u Idlibu prerasti u stalni mir. Migracije su zajednički izazov. Pozdravljam dijalog između Turske i Evropske unije u pronalasku dugoročnog rješenja za krizu. Održani sastanak sa predsjednikom Evropskog vijeća Charles Michelom i predsjednicom Evropske komisije von der Leyen. Ovaj sastanak je prvi korak kako bi se postigao snažni politički dijalog s Turskom na kratkoročnom, srednjoročnom i dugoročnom periodu. Borel i Čavušoglu će voditi aktivnosti u vezi sa sporazumom 18. mart. Cilj je da strane na isti način tumače sporazum, a o političkim pregovorima na visokom nivou s Turskom bit će obavještene zemlje članice. Važno je da su otvoreni kanali dijaloga s Turskom. Komunikacija je preduslov za rješavanje situacije na grčkoj granici. Izbjeglice Grčka i Turska trebaju pomoć. S Turskom je neophodno zacrtati put usmjeren ka budućnosti. Sastanak je dobar početak, a sporazum je i dalje na snazi. Razgovarali smo o tome kako dopuniti manjkavosti sporazuma 18. mart. Potrebno je i zaštititi granice Evropske unije, ali i poštovati osnovna ljudska prava. Čavušoglu je izjavio kako su odnosi Turske i Evropske unije ušli u novu fazu dijaloga, ali je za funkcionalne odnose potrebno da Evropska unija pravi konkretne iskorake i da se pošteno odnosi prema Turskoj. Jasno je da Evropska unija do sada nije održavala obećanja. Na sastanku nije bilo samo govora o migrantskoj krizi, već su jasno rezimirani odnosi između Turske i Evropske unije od 1960. te je ukazano na sva obećanja koja je Unija dala Turskoj, ali ih nikada nije ispunila. Turska je potrebnija Evropskoj uniji više nego što je njoj potrebna Evropska unija i zato je važan sastanak u Briselu. Turska nije niti će ikada biti u situaciji da moli i preklinje Evropsku uniju. Hoće li, kada svi interesi budu podmireni, sastanak u Briselu donijeti rješenje za novi migrantski val, ostaje da se vidi.